Kako je objavila Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, najznačajnu imovinu stečajnog dužnika koja se nalazi u ulici Nikole Pašića BB, identifikovanu na osnovu elaborata geodetskih radova, čine nepokretnosti na katastarskoj parceli u koje spadaju kancelarijski prostor na prvom spratu objekta broj 1, poslovne zgrade za koju nije utvrđena delatnost, ukupne površine 169 kvadrata i prostorije u prizemlju istog objekta, ulazni hol, portirnica, deo zajedničkog hodnika i kotlarnica ukupne površine 110 metara kvadratnih. Prodaja će biti održana metodom javnog nadmetanja u skladu sa uslovima iz oglasa o prodaji uz obavezu potencijalnih kupaca na uplatu depozita u visini od 20% procenjene vrednosti. Stečajni upravnik je mišljenja da je predloženi metod najpovoljniji i najcelishodniji i da će se na taj način obezbediti najbolje unovčenje imovine koje je predmet prodaje, kaže se u saopštenju. Otkup prodajne dokumentacije do 17. marta, krajnji rok za uplatu depozita, odnosno dostavljanje prvoklasne bankarske garancije 20. mart. Rok za predaju prijave za učešće radi pravovremenog evidentiranja traje do 22. marta, a javno nadmetanje zakazano je za 27. mart od 11 sati u Centru za stečaj Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Početna cena iznosi 6 miliona 600 hiljada 2 dinara, a depozit 2 miliona 640 hiljada dinara i 80 para.